A pre najavljenih tema pričamo o tribini u susret paraolimpijskim igrama koja je održana na Fakultetu za sport i psihologiju u Novom Sadu. Problematika paraolimpijskog sporta i planovi za godinu u kojoj se održava najveće takmičenje bile su samo neke od tema o kojima se diskutovalo. U godini kada se održavaju najveća sportska i parasportska smotra u Parizu, Fakultet za sport i psihologiju obeležava dve decenije postojanja. Tribina posvećena paraolimpijcima samo je jedan od događaja kojim će biti obeležen jubilej, ali i prilika da se javnosti skrene pažnja na problematiku paraolimpijskog sporta. Svi ljudi vide kako mi imamo kvalifikacije, kako smo ostvarili neke norme i kako odlazimo na paraolimpijske igre. Ono između šta se dešava da bi se stiglo do vrhunskog rezultata, malo ko zna i malo ko se udubljuje, a ovo je jedan od načina da mi kažemo šta je to što je nama bitno u budućnosti, pa da onda zajedničkim snagama i zajedničkim nekim idejama pravimo put za neke nove i buduće šampione. Za dobre rezultate i uspeh je neophodna su podrška i saradnja koju Paraolimpijski komitet Srbije duži niz godina ima sa Pokrajinskim zavodom za sport i medicinu sporta i TIMSS-om, visokoškolskom ustanovom koja spaja sport, obrazovanje i kulturu i edukuje stručnjake. Naši paraolimpijci zaslužuju i veću pozornost, kao naravno neko ko prezentuje taj sloj stanovništva, otprilike 10 do 12% se smatra da su osobe sa invaliditetom i njihovo redovno treniranje, njihov napredak, naprezanje i postizanje svaki put sve boljih rezultata je nešto što oni očekuju, a i mi i nacija koja se uvek obraduje sa dobrim medaljama sa ovakvih takmičenja. Ova tribina je početak nečega što će trajati do same olimpijade. Naravno, Pokrajinski zavod za sport i medicinu sporta je uvek na usluzi paraolimpijskim sportistima. Oni kod nas vrše i sistematske preglede i znači periodične, godišnje i ne znam šta, tako da su to naši dragi i izuzetni partneri koji nam se na neki način oduže time što, kako ste i malo pre rekli, nikad se nisu vratili, a da nisu osvojili najveća odličija na olimpijadu. Paraolimpijske igre u Parizu na programu su od 28. avgusta do 8. septembra, a kao i na prethodnim igrama i na ovim, naši predstavnici će biti jedni od favorita za osvajanje medalja u svojim disciplinama.